Saradnja je dogovorena na nivou delegacije MUP-a Republike Srpske koju su predvodili ministar Dragan Lukač i direktor policije Gojko Vasić sa delegacijom MUP-a Ruske federacije. Ministar unutrašnjih poslova Srpske kaže da je zadovoljan zbog konkretizacije saradnje. Osnovne stvari koje smo danas dogovarali je obuka naših specijalaca u nekoj od specijalnih jedinica Rusije i mogućnost dolaska njihovih instruktora u našu jedinicu radi obuke. I tu se radi o svojevrsnoj obuci za koju do sada nismo imali prilike da prođemo i da vidimo na koji način to oni rade, a veoma su poznati po svojim specijalnostima u čitavom svijetu. Imali smo prilike do sada naše specijalne jedinice da se obučava i sa Amerikancima, Englezima, Francuzima i drugim evropskim zemljama, ali još uvijek nismo vidjeli na koji način to Rusi rade. Inače, saradnja je dogovorena na osnovu sporazuma potpisanog prošle godine. Osim toga, razgovarali su i o oblicima zaštite od terorizma i sajberkriminala koji će pomoći policiji Srpske. Delegaciju Ruske policije primio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i informisao ih da je u toku opremanje policijskih struktura Srpske da bi one mogle na najefikasniji način odgovoriti na globalne izazove poput terorizma. Još jednom želim da se zahvalim predsjedniku Republike Srpske i nadam se da će naša međusobna saradnja svakako doprineti bezbjednosti u našim zemljama. Sa delegacijom Ruskog MUP-a sastala se i predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović. Sagovornici su razmijenili mišljenje o aktuelnim političkim i ekonomskim temama te dešavanjima na međunarodnoj sceni u svjetlu bezbjednostnih izazova.